Ti ništa ne znaš o gradu u kome ja živim. Ti nemaš pojma o kući u kojoj ja jedem, zapisao je Mak Dizdar. Slijedeći tu nit za koju, vjerovatno, nisu ni svjesni da u njima, a valjda i u svakom Bosancu i Hercegovcu postoji, osnovci su pisali o svom gradu. Voljeni grade moj bila je tema o kojoj su učenici osnovnih škola pisali, a uoči 15. maja, dana kada su dobrovoljci odbranili svoj grad od napada kojeg je pri povlačenju iz kasarne izazvala vojska Jugoslavije, najbolji su nagrađeni. Panonska jezera tu zbog moju krasi. Slana banja, trg slobode i lijepi su kao iz bajke. Matišom je moj grad kojeg volim najviše na svijetu i svima poručujem da ovakvog grada više nigdje nema. Ljubav prema mome gradu, prema gradu Tuzli. To je bila motivacija, znači i taj period sad malo sam čitala, malo sam drugi pričali o tome i malo sam se vraćala u taj period, pa to mi je bila neka motivacija osnovna zbog kojeg sam ja napisala, inače ne pišem nikad nazor, jel? Sad sam baš onako iz srca pisala, vjerovatno sam zato i osvojila prvu nagradu. I ove godine Manevarac je organizovao konkurs na temu literarnog grada Voljeni grade moj, znači prošle godine smo imali samo drugu temu, ove godine evo imali smo malo veći odziv škola i bilo je dosta dobrih radova. U povodu Dana odbrane Tuzle 15. maja bit će održana svečana akademija. Polaganjem cvijeća i vijenaca na Brčinskoj Malti, a potom i spomen obilježju Slana banja, bit će iskazano poštovanje poginulim braniocima Tuzle i Bosne i Hercegovine.